Predsednik SDPS-a i osnivač SDP-a Rasim Ljajić sastao se sa novoimenovanim ambasadorom Turske Hamijem Aksojem. Podsjetimo, Akso je za ambasadora Turske u Srbiji imenovan decembra prošle godine, a ranije je obavljao dužnost portparola Ministarstva spoljnih poslova Turske. U prvoj zvaničnoj poseti Novom Pazaru boravio je krajem prošlog meseca kada je kazao da su odnosi dve države, njihovih predsjednika i naroda, na istorijskom maksimumu, te da će kroz različite projekte tako dobre odnose osjetiti i narod Sandžaka. Novoimenovani ambasador Turske u Srbiji Hami Aksoj smatra da je pomoć Sandžaku kroz projekte garantovana i u budućnosti zbog dobrih odnosa dve zemlje i naroda Turske i ovog regiona.